والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. A sjećate se, mi smo prošli puta rekli kako navodi Abdurazak u svojom Musanefu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Umejra, Ibn Malika, Ibn Enesa el Ansari, kaže između ostalog da je rekao, čuo sam svoga jednog damiđa, koji su bili, kaže, drugog Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da je rekao, lem teshiduhuma munafiqun, ja'ni, el-iša wal-fajr. Kaže, neće moć munafik da dođe na jaciju i na saba u džema. Ovo je govor ashaba bio. Ne može na jaciju doći munafik, braćo, to zapamte dobro u džaniju, niti na saba. A spomenuli smo također i vajet koji bilježi Ibn Abi Šejbe u svomu sanefu sa dobrim lancem prenosilaca od Nafija, ono od Abdullah ibn Omera. Da je Abdullah ibn Omer rekao, šta je rekao? Kunna iza faqadna rajulan fi salati al-išai wal-fajri, asa'na bihi zhan. U naše vrijeme, vremenu ashaba, kada bi vidi da čovjeka nema na jaci i na sabahu džema'atu, mi smo o njemu loše mislili, kod nas je bio šta? Loš čovjek. Kod nas je bio šta? Na dobrojem i na donjem mjestu. Na donjem mjestu. Kod nas danas u ovome društvu oni koji dolazi na saba i koji dolazi na jaciju, ne da ti blizu priz da budeš od uglednih ljudi, nego si proglašen kao vehabijom. Jer vi znate na sabahu, evo u ovoj džamiji gore gdje mi klanjamo. Ko dolazi najviše na sabah? Vehabije ili ovi drugi koji sebe smatraju da su superiorni od nas? Ko dolazi više? Oni koji smatruju vehabijama, evo god u nas u džamatu. Kad sabah se završi, kad se imam preselam i kad se izvije džami, ostane samo njih par. Na sabahu se džemat broji, to zapamti. Rekao kaže, mi imamo 450, 500 džematlija. Sabah ti je miza koliko si ti jak u džematu. I koliko si ti kao hođa ili imam uspio u svome džematu. Sabah ti je miza, sabah ti je šta? Testiranje tvoje. Ako ti na sabahu bude pola džamije ili puna džamija, ti si uspio. Ako ti u sabahu bude jedan saf, ti si propao. Ako ti na sabahu bude dva ili tri čovjeka, ti si gotov. Ako ti nema nikog, džehennem je otvoren za tebe. Imate kod nas ovdje neklanjaju određene namaze. U ovom međlisu, u džematu, neklanjaju određene namaze. Jesi li bio na sabahu u bijeloj džamiji? Koliko si zateko ljudi? Dva čovjeka, bijela centralna džamija, glavni imam u njoj klanja. Na sabahu, dva čovjeka. Dva čovjeka na sabahu. Ovo je testiranje tvoje kao predstavnika i ovo je testiranje samoga džemata. Ti imaš džemat munafika. Sodno govoru ashaba, praksi njihovoj, hadijetima Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam.